Dobar večer, poštovani gledaoci, u Dnevniku objavljujemo. U Republici Srpskoj svi se pripremaju za proteste, i pozicija i opozicija. Zvornička Lumina u Panama dokumentima vidi Jakšić registrovan u jednom od poreznih rajeva. Potpisan ugovor za nastavak izgradnje koridora 5C vrijedan skoro 108 miliona eura. Nastavak izgradnje Zeničke zaobilaznice lot 2 dionica Klopče-Pečuj. Smrt fašizmu, sloboda narodu. Na današnji dan 1945. godine okončan drugi svjetski rat, zlo koje je iza sebe ostavilo 50 miliona mrtvih. Lideri opozicionih partija nisu se odazvali sastanku u Palati Republike koju je zakazao predsjednik RS-a Milorad Dodik povodom najavljenih protesta 14. maja. Iz Saveza za promjene ostaju pri stavu da će održati proteste. S druge strane, Dodik poručuje da ni vlast ne odustaje od mitinga na Trgu Krajine. Razgovorima kod Dodika prisustvovali su predstavnici vladajuće većine, SNSD-a, DNS-a Marko Pavić, socijalista Petar Đokić, SRS-a Dragan Đurđević, ali i Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić, koji sve češće posjećuje sastanke vladajuće koalicije. Savez za promjene ni ovaj put nije došao. Mi smo dva svijeta. Mi držimo do svoje riječi. Ako kažemo protesti, bit će protesti. Ako kažemo zbog čega, bit će upravo zbog toga, a sa onima koji zakazuju pa otkazuju, nismo se navikli družiti, pa tako ni sa gospodinom Dodikom. Razočaran što opozicija nije došla na sastanak, Dodik poručuje da ima informacije da iza protesta koje je najavio Savez za promjene stoje stranci. Dolaze informacije o tome da sa turske strane stiže pomoć za organizovanje protesta u Republici Srpskoj i podrške Saveza za promjene. Mi u DNS-u razočarani smo što danas ovdje nije bilo Saveza za promjene. Nakon što je Savez za promjene postavio nekoliko bilborda u Banja Luci kojima pozivaju građane na protest, danas je stiglo obaveštenje komunalne policije da bilbordi moraju biti uklonjeni, jer ovaj vid oglašavanja se tumači kao političko oglašavanje. Dragan Čavić, koji je danas zvanično proglasio svoju kandidaturu za gradonačelnika Banja Luke, u odgovoru navodi da odbija izvršiti skidanje navedenih plakata. Protesti će, kaže, biti 14. maja u 12 sati, kako je i najavljeno. Konflikti, dodaje, nikome nisu potrebni. Mi ostajemo pri svome. Onako kako smo podnijeli zahtjev, skup počinje u parku Milan Stojanović, protestna šetnja i Trg Krajine. 2004. godine, kad je on bio organizator demonstracije u Banja Luci, ja sam bio predsjednik Republike i nije mi palo na pamet da pravim kontramitinge. Ovaj park Mladen Stojanović mjesto je gdje je Savez za promjene najavio da će imati proteste 14. maja. U tome ih tvrde niko neće spriječiti. Nakon okupljanja u parku uputit će se ka Trgu Krajine gdje će biti miting vladajućeg SNSD-a. Za Dnevnik federalne televizije iz Banja Luke, Mirjana Radanović. U Banjoj Luci demobilisani pripadnici vojske RS-a okupljeni u stranku socijalne sigurnosti boraca RS-a izrazili su protest zbog lošeg stanja u kojem se nalazi ova populacija. Zatražili su da se sredstva iz budžeta namijenjena boračkim kategorijama troše u skladu sa zakonom i da borci predlažu ministra rada i boračko-invalidske zaštite. Zatražena je i ostavka resornog ministra. Komentarisali su najavljene proteste i kontraproteste opozicije i pozicije. Da ministar Savanović podnese ostavku ako ima imalo časti jer je primio sve jednu platu, dok je borački dodatak kasnio preko mjesec i po dana. Ne želimo da podržimo ni Savez za promjene, niti bilo koju drugu politiku. Stranka demokratske akcije ocijenila je kao krajnje neutemeljenu izjavu predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića, u kojoj je rekao da to što ne napreduje Bosna i Hercegovina ne treba značiti da treba zaustavljati Republiku Srpsku u njenom razvoju. Radi se o vrlo ciničnoj zamjeni teza, jer je Nikoliću veoma dobro poznato gdje leže uzorci blokade evropskog puta Bosne i Hercegovine, kao i njenog ukupnog napretka, ističu iz SDA, dodajući da blokade dolaze redovno iz RS-a. Cijeli svijet s nestrpljenjem iščekuje 20 sati kada će biti objavljena baza podataka zloglasnih panamskih dokumenata. U bazi se nalazi 200.000 imena osoba i firmi, a među njima su i 4 imena iz Bosne i Hercegovine. Jedna od firmi je kompanija Lumina iz Zvornika i Vidi Jakšić, koji je bio direktor korporacije Postmet, registrovane u jednom od poreznih rajeva. Osnivanje offshore kompanija u drugim zemljama poznatim kao poreski rajevi pogodno je tlo za zloupotrebe osnivačima kompanija, koji se ne pojavljuju kao vlasnik, nego dioničar, te sredstva iz svoje zemlje prebacuje bez ikakvih prepreka, poreza i bez ograničenja.
Alumina se odavno nalazi pod lupom istražitelja koji ispituju poslovanje fabrike glinice Birač iz Zvornika, iz koje su iz Bosne i Hercegovine, zajedno sa vlasnikom UKIO grupe iz Litvanije Vladimira Romanova, nestali milioni maraka. U vrijeme kada su poreski inspektori vršili kontrolu fabrike, novac je već bio van zemlje, a Birač u dugovima. Ja bi každi god djelao tu inspekciju. Ja mislim da to bolje, da svakogodno dolaze takve inspekcije tam i gledaju kako to. Može tada u mnja pojavice i pribilj. Može da nećemo biti u gubitku. Paralelno sa brojnim malverzacijama koje su se događale u to vrijeme u fabrici, 1000 radnika strahovalo je za svoju i budućnost ove fabrike. Bila bi ugrožena vjerovatno egzistencija, osnovna egzistencija većine zaposlenih, a naravno i ponovo ponavljam i oni koji su vezani direktno i indirektno sa ovom fabrikom. Prema podacima Međunarodnog konzorcija novinara i istražitelja, Alumina je jedna od akcionara korporacije Viewside Markets INC, osnovane 30. marta 2006. godine, koja je još aktivna. Ova korporacija je registrovana kao akcionarsko društvo preko posrednika iz irske kompanije International Offshore Service Group, koju vodi Filip Barvel, a koji je u posljednjih 30 godina registrovao više od 2000 offshore kompanija. U Sarajevu je potpisan ugovor za nastavak izgradnje koridora 5C vrijedan 107 miliona i 879 hiljada eura. Riječ je o nastavku izgradnje zeničke zaobilaznice Lot 2 dionica Klopče Peču i ukupne dužine 5,78 km. Ova sredstva su osigurana putem međunarodnih financijskih institucija OPEC Fonda za međunarodni razvoj i Evropske banke za obnovu i razvoj. Mašine ponovo u pogonu, radnici na gradilištu. Početkom radova na ovoj dionici bit će otvoreno novo gradilište na koridoru 5C za novi investicioni ciklus. Ova dionica Klopče-Pečuj obuhvata izgradnju 4 vijadukta i 2 tunela. Potpisivanje ovog današnjeg ugovora je stvarno rezultat napornog rada Vlade Federacije proteklih mjeseci, kada je bilo potrebno donijeti niz odluka koje bi omogućile da se prevaziđu prepreke koje su blokirale realizaciju ove dionice. Prvi ugovor koji je potpisan za novi investicioni ciklus na koridoru 5C je sa domaćom kompanijom Euroasfalt. Po našem dinamičkom planu na ovom projektu će raditi otprilike oko 700 radnika i oko 100 inženjera. Dakle, bit će posla za cijeli građevinski sektor. Iz autocesta najavljuju otvaranje dva nova gradilišta i dalju izgradnju koridora 5C na jugu zemlje. Govoreći o radu ovog preduzeća u proteklih 6 mjeseci, VD direktora Jasmin Bučo istakao je finansijske probleme sa kojima se suočila nova uprava preduzeća. Mi smo zatekli kratkoročnih obaveza, negdje oko 173 miliona koje nismo imali pokrivene. Uspjeli smo 80 miliona pokriti iz dugoročnog kvalitetnog zaduženja kod EBRD-a. Preostali iznos je zatvoren sa kreditom Razvojne banke i komercijalnim aranžmanima. Naglašeno je da do povećanja cestarina neće doći. Da bi Bosna i Hercegovina dobila nova kreditna sredstva, nužno je donošenje strategije za promet kako bi se završili projekti poput koridora 5C. Okončanje strategije se očekuje u narednih nekoliko sedmica. Predstavnici grada Mostara i Elektroprivrede Bosne i Hercegovine potpisali su program o međusobnoj saradnji radi realizacije projekta izgradnje vjetroelektrana na Podveležju, dok je Elektroprivreda sa vlastima HNK potpisala i četvrti aneks na ugovor o koncesiji za korištenje lokacija za izgradnju vjetroparka. Vjetropark bi trebao imati instaliranu snagu od 48 megavata, dok je ukupna vrijednost investicije 162 miliona konvertibilnih maraka. Investitori poručuju kako više neće biti odgađanja koja su pratila ovu kapitalnu investiciju. Početak radova na izgradnji vjetroelektrana na Podveležju se očekuje do kraja godine. I mi se nadamo da sve, ukoliko bude išlo prema dinamičkom planu, da ćemo do 2018. godine imati završen i realiziran ovaj projekat. Dosadašnja kašnjenja svakako više neće imati opravdanje i mi ćemo se truditi da današnji aneks potpisani sa vladom Hercegovačko-neretvanskog kantona bude posljednji. Ovo rješenje više nema odlaganja jer grad Mostar neće dati suglasnost na produžetak koncesije novu ako ne bude izgradnje. Manifestacijom Djeci Sarajeva te prigodnim kulturno-umjetničkim programom ispred spomen obilježja ubijenoj djeci Sarajeva obilježen je Dan pobjede nad fašizmom kao i Dan Evrope koji je obilježen širom Bosne i Hercegovine. Živjet ćeš u srcu
Na ovom mjestu ubijena je jedna škola sa 1601 učenikom. Bila je to velika škola od 66 odjeljenja sa po 12 klupa. Zamislite koje je to nepregledno more želja i žamor smijeha, poručeno je danas sa Trga djece Sarajeva. I mladi i stari došli su odati počast ubijenoj djeci. Među njima je bila i Bahra Hođić iz Sarajeva, čiji je 14-godišnji sin tokom rata ubijen u sarajevskom naselju Stup. Današnji dan, kaže, važan je za nove naraštaje kako bi sačuvali uspomenu na ubijene vršnjake. Mi smo zločinci našoj ubijenoj djeci ako ne budemo obnavljali ovaj dan 9. maj. Mnogo poruka je danas sa ovog mjesta poslano. Ona najvažnija bila je i najglasnija. Želimo da mladim pošaljemo poruku ne slučajno mržnje i osvete, nego da ovo bude motiv da grade i stvaraju bolji i ljepši život u budućnosti. Fašizam je i vojnički formalno pobjeđen, ali je do danas ipak opstao. Stoga sa ovog mjesta moramo učiti mladi da vrednuju antifašizam, poručuje gradonačelnik Sarajeva. Mi moramo njegovati te antifašističke vrijednosti, treba na njih stalno upozoravati i ne odustajati od toga. 9. maja, kada se obilježava Dan pobjede nad fašizmom kao i Dan Europe, svake godine se odaje počast ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva. Za sve njih je na današnji dan 2009. godine u Velikom parku otkriven spomenik kako bi se istina o ubijenoj sarajevskoj djeci sačuvala od zaborava. Ispred Doma oružanih snaga Bosne i Hercegovine upriličena je svečana ceremonija postrojavanja vojnika EUFOR-a i oružanih snaga Bosne i Hercegovine povodom 9. maja, Dana Evrope. Ceremonija pod nazivom Podrška Evropske unije u Bosni i Hercegovini, prošlost, sadašnjost i budućnost, podsjetnik je stalne podrške našoj zemlji u njenoj težnji da se pridruži evropskoj porodici. Stoga je i poručeno da ponovni sukob na ovim prostorima mora postati nezamisliv, jer je budućnost Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Preletom 6 helikoptera EUFOR-a i 3 helikoptera oružanih snaga BiH te postrojavanjem vojnika iz zemalja učesnica misije EUFOR-a počelo je obilježavanje Dana Evrope. Poslana je jasna poruka. Ovo je prilika za promociju mira i jedinstva za koji se zalaže Evropska unija, ali i podsjetnik da je ona podrška BiH na njenom putu ka evropskoj porodici. Danas slavimo Dan Evropske unije, ali obilježavamo i Dan pobjede. Naravno, ne smijemo zaboraviti na sukobe. Međutim, ove dane prvenstveno trebamo iskoristiti da se zajednički osvrnemo i pogledamo u našu budućnost. A budućnost BiH jeste pristupanje Evropskoj uniji, a evropske snage u BiH ostaju posvećene pomaganju našoj zemlji na tom putu. Stoga će i EUFOR u koordinaciji sa NATO-om nastaviti pomagati oružanim snagama BiH, jer je to pokazatelj uspješne saradnje i evropske perspektive BiH. Današnji događaj trebao bi poslužiti kao podsjetnik svima nama na stalnu posvećenost Evropske unije, kontinuiranoj sigurnosti, stabilnosti i razvoju BiH, a sve sa ciljem njene mirne budućnosti. Šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji položio je vijenac Evropske unije u čast svih pripadnika misije EUFOR-a koji su poginuli tokom vojnih misija. Ceremoniji su još i prisustvovali ministrica odbrane BiH Marina Pendeš, načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga BiH Anto Jeleč i drugi predstavnici diplomatskog kora. Šta je zlo u 10 tačaka? Koji su uniforme in? Čije ideje su cool? Zašto Walter više nije u modi? Dan pobjede i Dan Evrope sa bodljikavim žicama. Pošteno nakon Dnevnika. Bosna i Hercegovina je stavila u plan da 2017. godine dobije kandidatski status, poručio je Dragan Čović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, na predavanju na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Čović je optimističan o pitanju evropske perspektive naše zemlje, te smatra da treba raditi na rješavanju otvorenih pitanja koje koče put euroatlantske integracije. Ja sam duboko uvjeren da
smo napravili jedan ogroman iskorak koji će imati svoju povijesnu vrijednost kako završimo čitav taj proces, a vjerujem da ćemo ga već iduće godine završiti u jednoj novoj fazi kandidatskog statusa. Na Crvenom trgu u Moskvi povodom Dana pobjede nad fašizmom održana je vojna parada u kojoj je učestvovalo 10.000 vojnika, 71 avion i helikopter i oko 100 primjera kopnene vojne tehnike. Ove godine prvi put su pokazani novi rodovi vojske, zračno-kosmičke snage i nacionalna garda, a prvi put su se pojavile i žene vojnici. Spektakularnim defileom vojske i vojne mašinerije na Moskovskom Crvenom trgu obilježen je Dan pobjede nad nacističkom Njemačkom. Otkuca iz sata na kuli u Kremlju, ruska himna i počasna paljba ozvaničili su početak parade u kojoj je predstavljen tenk nove generacije Armata T-14, raketni sistem S-400 te interkontinentalne balističke rakete Jars. Na nebu iznad Crvenog trga jurišni avioni Suhoj-25 razvili su rusku zastavu. Prvi put je nad Moskvom letjela i nova verzija strateškog mlaznog bombardera Tupoljev. Ruski predsjednik Vladimir Putin poručio je da je Rusija spremna raditi na izgradnji vanblokovskog sistema sigurnosti, upozorivši da je civilizacija ponovo suočena sa surovošću i nasiljem. Danas se civilizacija ponovno suočava sa nasiljem. Terorizam je postao globalna prijetnja. Moramo pobijediti ovo zlo i Rusija je otvorena za udruživanje snaga sa drugim zemljama. Spremni smo da radimo na novom otvorenom sistemu međunarodne sigurnosti. Nakon vojne parade, ruski predsjednik je zajedno sa veteranima rata položio cvijeće na spomenik neznanom junaku i ove godine ulicama Moskve prošao je besmrtni puk. 9. maj obilježava se i kao Dan Evrope. Tog datuma 1950. godine Robert Schuman je objavio deklaraciju kojom je utemeljio viziju ujedinjenja evropskih država u jednu zajednicu. Ministri financija 19 članica eurozone u Briselu na vanrednom sastanku razgovaraju o nastavku pomoći Grčkoj i eventualnom smanjenju dužničkog tereta toj zemlji. Uoči sastanka grčki parlament je prihvatio prijedlog reforme penzionog sistema. Na ulicama Atine žestoki sukobi policije i demonstranata. Zastupnici u grčkom parlamentu tjesnom većinom su usvojili kontroverzne vladine reforme penzionog i poreznog sistema, što je bio zahtjev međunarodnih kreditora. Atina se nada da će reforme koje predviđaju povećanje doprinosa za penzije i uvođenje poreza uvjeriti kreditore da odblokiraju isplatu dalje pomoći Grčkoj. Nakon 6 dugih godina evropske institucije su se sastale da razgovaraju o grčkoj krizi i samo su razgovarali o mjerama štednje. Eurogrupa će na dnevni red staviti i rješavanje grčkog duga. Istovremeno na ulicama Atine protesti i žestoki sukobi policije i demonstranata koji smatraju da će usvojene reforme drastično smanjiti penzije i druga socijalna davanja. Posljednji vladin zakon i sve ono što pokušavaju sakriti predstavlja genocid. Uvjeren sam da će grčki narod veoma patiti. Reforme su usvojene uoči ključnog sastanka ministara financija eurozone u Briselu, a napretku Grčke u provođenju reformi i ispunjavanju uvjeta za financijsku pomoć od oko 5 milijardi eura. Grčke vlasti očito poštuju kriterije koje je postavila Eurogrupa. Još ima mjesta za napredak, ali imamo malo vremena. Nadam se da ćemo danas postaviti okvir za globalni sporazum. Paket reformi koji je usvojila Atina veliki je korak naprijed, ističu analitičari, te dodaju da ministri financija eurozone neće odmah osloboditi tranšu financijske pomoći koja bi Grčkoj olakšala vraćanje duga koji na naplatu prispjeva u junu i julu. Obilježavanjem 9. maja, Dana logoraša, te postavljanjem spomen obilježja, danas je u Ripču nadomak Bihaća historijskim časom učenicima ovdašnjih škola prenesena istina od onih koji su preživjeli koncentracijske logore Ripač i Račić. Tu su samo mjesec dana ljeta 1992. ubijena 84 muškarca zarobljena po selima Ljutočke doline. Njihova tijela su potom bačena u jame Tihotina i Bezdana. Veliki je to zločin bio. Naravno, mi smo svjesni potrebe suživota, pomirenja, tolerancije u Bosni i Hercegovini, ali isto smo tako svjesni da mnogi žude za istinom. Međutim, kada tu istinu kušaju, imaju vrlo gorak okus. Nakon što je Udruženju filmskih radnika u Bosni i Hercegovini oduzeta dozvola za kolektivno ostvarivanje prava na audiovizualnim djelima, koja je potom dodijeljena Udruzi filmske industrije Ufijski seljaka, bila je povod održavanja vanredne skupštine Udruženja filmskih radnika Bosne i Hercegovine. Iz UFI navode da strani i domaći autori moraju imati jednak tretman u našoj zemlji.
Institut za intelektualno vlasništvo BiH je sredinom oktobra 2015. godine Udruženju filmskih radnika BiH izdalo dozvolu za kolektivno ostvarivanje prava na naknadu za kablovsko reemitovanje audiovizualnih dijela, pa je sredinom aprila ove godine ta dozvola navedenom udruženju oduzeta i dodijeljena Udruzi filmske industrije UFI iz Kiseljaka. U rješenju se, između ostalog, navodi da UFI planira u 2016. godini ostvariti prihod viši od 4 miliona maraka, a da će 2020. godine iznositi više od 6 miliona maraka. Predsjednik UFI-a Antonio Beus je i suvlasnik Art Company iz Kiseljaka, koja ima potpisani ugovor sa AGCOM iz Ženeve kao vlasnika većine stranih audiovizualnih dijela koji se reemituju u BiH. Beus je kratko saopštio. Nositelji imovinskih prava su producenti, televizije ili filmske kompanije. Tko ima pravo na imovinsku naknadu, u kom omjeru i za koju tehnologiju, vidljivo je iz ugovora koje autor potpisuje sa svojim producentom prilikom stvaranja svoga djela. Većina naših autora su svoja prava prenijeli na producente ili na strane kolektivne organizacije. Sve ovo bio je povod za održavanje vanredne skupštine Udruženja filmskih radnika. Ističu, pokrenut će i sporove pred nadležnim sudskim institucijama. Nek se radi o vrlo tvrdim ekonomskim pokazateljima. Znači da su filmovi koje su snimali domaći autori Bosne i Hercegovine na jednu marku donosili 2,5 marke izvana u nekim slučajima iz više. Ono ko zastupa prava su pravni subjekti, pravna lica. Dakle, nikakvi pojedinci, nikakvi... Ono što smo trenutno udruženje, i ja sam član ovog udruženja jer mi rješavamo druga pitanja kroz ovo udruženje, a prikupljanje naknada od remitovanja kroz kabel operatere je sasvim jedan drugi posao i koji mislim da ne treba miješati, da ja ne vidim ovdje neki veliki problem. Međutim, nisu svi zadovoljni radom udruženja filmskih radnika u BiH. Milenko Prstojević je prije nekoliko dana uputio pismo rukovodstvu i članovima udruženja zbog održavanja vanredne skupštine u kojem se navodi. Je li do koga? Iz upravnog odbora Udruženja filmskih radnika BiH ili sekretara ili direktora? Ako jeste, šta činiti, a ako nije, koji su to prijedlozi da se povrati licenca? Treba reći javno o čemu se radi ako nije do Udruženja filmskih radnika Bosne i Hercegovine. Reemitovanje televizijskog sadržaja kako u našoj, tako i van granica naše zemlje donosi enormnu zaradu. Rijetke su televizije u BiH koje su naplatile distribuciju programa. Novi film Oskarovca Danisa Tanovića, Smrt u Sarajevu, koji je na ovogodišnjem filmskom festivalu u Berlinu osvojio Srebrnog medvjeda i prestižnu nagradu Fipreski, od 12. maja će se naći na repertuaru u bosansko-hercegovačkim kinodvoranama, kao i u susjednim zemljama Hrvatskoj, Srbiji i Crnoj Gori. Grand Jury Prize goes to Danis Tanović. Ovogodišnji film Danisa Tanovića Smrt u Sarajevu donio je brojne nagrade za BH kinematografiju. Plejadu bosansko-hercegovačkih glumaca u ovom filmu predvode Snežana Vidović, Izudin Bajrović, Vedrana Seksani i Muhamed Hadžović, koji briljiraju u svojim izvedbama, a glavnu ulogu igra jedan od najvećih evropskih glumaca današnjice, Francuz Jacques Weber. Radnja filma odvija se u jednom sarajevskom hotelu koji priprema večeru povodom 100-godišnjice početka Prvog svjetskog rata u organizaciji Evropske unije. Nakon dugo vremena hotel radi punim kapacitetom, ali istovremeno banka traži naplatu dugovanja, dok radnici pripremaju štrajk upravo u trenutku dolaska visokih uzvanika. Propast večere značila bi i propast hotela. Direktor uz pomoć mafijaša u podrumu pokušava zaustaviti štrajk, a istovremeno na krovu u improviziranom TV studiju traje poseban program posvećen 100-godišnjici sarajevskog atentata. Ovu rutinu prekida neobičan gost, Gavrilo Princip. Smrt u Sarajevu od 12. maja počinje prikazivanje u BH kinodvoranama u distribuciji Konfilma. Ovo ostvarenje Danisa Tanovića svi ljubitelji filma moći će pogledati u kinima u Sarajevu, Banjoj Luci, Zenici, Tuzli i Busovači. Nakon toga film će biti prikazan i u dvoranama širom Bosne i Hercegovine. U Dnevniku toliko, slijedi sport i kolega Dario Mehmedović. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji i doviđenja.